Posle četiri utakmice, crveno-beli su po prvi put igrali nerešeno. Poveli su gosti u 38. minutu, golom Batalje iz penala. Na 1-1 izjednačio je Vulićević u 71. minutu. Abubakar je mogao da bude junak 10 minuta kasnije, ali je tačku stavio Taivo u samoj završnici utakmice. Ipak, još ništa nije gotovo. Rekao bi da je bila u neku ruku čudna utakmica, jer mi smo dobili dva gola iz prekida igre, iz penala, iz poslednjoj minuti iz kornera i mi smo dali jedan čudan gol prilikom centar šuta, lopta preletela golmana i ostaje veliki žal kod nas zaista za tim rezultatom. Ovo je naša peta utakmica u Evropi ovog leta, imali smo 4 pobede, evo i nerešen rezultat, velika nam je želja bila da zabeležimo i petu pobedu. Gosti iz Turske zadovoljni su rezultatom, ali ne i uslovima za igru. Kažu da su bili izuzetno teški zbog visoke temperature. Odali su priznanje igračima Vojvodine, ali najavili povoljan rezultat za njih u revanšu, koji se igra za 7 dana. I obzirom da je nova ekipa na okupu, da su imali nekoliko novih transfera, da im je ovo praktično prvi evropski test u Vojvodini, prilično su zadovoljni sa rezultatom. Uz jednu visoku motivaciju vraćaju se u bursu. Očekuju tamo dobar rezultat na svom terenu. Zaključak sa konferencije jeste da je ekipa burse pokazala koliko je kvalitetan tim, ali da su fudbaleri Vojvodine odigrali veliku utakmicu. Oni su jedini srpski tim koji u Evropi nije poražen, a igrao je protiv najjačeg rivala. Kako prenosi sajt Sportal, ozbiljnost Novosađana vidi se u tome što rade na stvaranju jakog tima. Pregovara se sa Julijanom, Robertom, Antonelom Žukom i Simonom Vukčevićem.